Šestu godinu za redom grad dodeljuje sredstva za realizaciju projekata nevladinim organizacijama i resurs centru kako bi podstakao omladinsko preduzetništvo i aktivizam. Ove godine aplicirale su 33 nevladine organizacije, a pravo na sredstva po osnovu javnog konkursa dobilo je 18 organizacija. Studentska asocijacija Nove dobila je 150.000 za realizaciju projekata. Projekat se odnosi na osnivanje case study kluba na ekonomskom fakultetu, gde bi studenti mogli da razvijaju svoje veštine i da učestvuju u rešavanju različitih problema. I mi ćemo ovom prilikom potpisati ugovor o finansiranju projekata koji se tiče izrade mobilne aplikacije Poslovni vodič, što na neki način predstavlja nastavak naše kampanje koju smo imali u prethodnom periodu kada smo pokrenuli platformu Posao za mlade, i mi ćemo nastaviti da informišemo mlade o temama zapošljavanja, stručnog i profesionalnog usavršavanja. Koliko ste novca dobili za ovaj projekat? Za ovaj projekat je odobreno negde oko 140.000 iz gradskog budžeta. Koliko organizacija, toliko će biti i različitih tema koje će biti obrađene novim projektima. Oblasti su iz lokalnog akcionog plana koji važe od 2015. do 2020. koji smo radili u saradnji sa Ministarstvom omladine i sporta, i to su oblasti zaštita životne sredine, aktivizam, zapošljavanje, kvalitetno provođenje vremena itd. Čestitajući mladima Niša njihov dan koji je aktima grada uveden 2011. godine, gradonačelnik Darko Bulatović je rekao da je zadatak aktuelne vlasti da stvori bolje uslove života i rada kako mladi ne bi odlazili sa ovog područja. S tim u vezi podsjetio je da se u Nišu završava šesta fabrika u posljednje dve godine i da za mjesec dana počinje izgradnja naučno-tehnološkog parka. Naglasio je i da će naredne godine grad izdvojiti više novca kojima će Kancelarija za mlade finansirati projekte nevladinih organizacija.